Opština Bogatić, Fondacija Ana i Vlade Divac i Regionalna razvojna agencija Podrinja, Podgorine i Rađevine potpisali su ugovor o saradnji, čime je zvanično osnovan Lokalni fond za razvoj poljoprivredne proizvodnje u našoj opštini. Cilj fonda je pružanje višegodišnje podrške poljoprivrednicima kroz beskamatne pozajmice za ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju. Lokalni fond za podsticaj razvoja poljoprivrede osniva se uz podršku projekta Velika mala privreda, koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj. Dobro vam je poznato da se naša privreda u najvećoj meri oslanja na poljoprivredu. Industriju nemamo, a iako smo svesni koliko je ona važna, svesni smo da je poljoprivreda pokretač naše opštine. Važno nam je da učinimo sve što je u našoj moći da pomognemo svima, da očuvamo tradicionalnu proizvodnju i kvalitet poljoprivrednih proizvoda, a da istovremeno osavremenimo način proizvodnje. Shodno tome, trudimo se koliko je to u našoj moći da se stavimo na raspolaganje i pomognemo našim poljoprivrednicima. I ove godine opredelili smo u budžetu sredstva za finansiranje kamate poljoprivrednih kredita. Nažalost, naše podneblje se godinama unazad suočava sa problemima na koje ne možemo da utičemo. Elementarne nepogode u vidu grada, suše, razne pošasti, što naše domaćine opterećuje i nisu u poziciji da svoj posao razvijaju, u najboljem slučaju stagniraju. Iz tog razloga od velikog značaja to što danas osnivamo lokalni fond za razvoj poljoprivrede, zahvaljujući čemu će poljoprivrednici moći da unaprede svoje poslovanje. Verujem da ćemo ubrzo objaviti uslove po kojima će domaćini moći da ostvare mogućnosti beskamatnih pozajmica. Ovaj vid pomoći poljoprivrednicima se već dobro pokazao u lokalnim samoupravama koje su pre nas ušle u ovaj projekat i verujem da će to biti praksa i kod nas. Još jednom želim da se zahvalim svima koji učestvuju u ovom projektu i koji prepoznaju značaj razvoja poljoprivrede, pre svega Fondaciji Ane i Vlade Divac, ali i našim tradicionalnim partnerima na raznim projektima Regionalne razvojne agencije Podrinje, Podgorine i Rađevine i USAID-u u Srbiji. Hvala vam još jednom. Ovo je jedan jako lepi svečan čin danas. Okupili smo se povodom osnivanja Revolving fonda za pomoć poljoprivredi u opštini Bogatić, USAID i projekat Velika mala privreda u saradnji sa našim kolegama iz Divac fondacije već 3 godine radi na širenju ovog koncepta finansiranja koji je namenjen pre svega malim poljoprivrednicima. Koncept je sledeći, znači opština i Divac fondacija daju pare za osnivanje fonda, ali razvojna regionalna agencija upravlja tim fondom i pare su namenje iz tog fonda se daju beskamatne pozajmice na 3 godine malim poljoprivrednim proizvođačima, iznosi su obično od 300 do 500 hiljada dinara, vidjet ćemo koliko će opština Bogatić opredeliti za svoje male poljoprivrednike. Za nas je ovo izuzetno značajno, vidimo da je ovo jedan dobar koncept koji je zaživeo u Srbiji. Opština Bogatić je 19. opština koja će osnovati fond. Trenutno imamo 17 fondova koji su već podelili novac, gde pare se već uveliko koriste, koriste se u nekim opštinama već po 4 godine. Fondovi se stalno uvećavaju sa vrlo malim procentom ljudi koji nisu vratili sredstva, zapravo gotovo bez takvih slučajeva, što znači da smo zaista negde pogodili u srž i da su ove pare otišle i za dobru namenu i u dobre ruke. Tako da, eto, da kažem još samo iznos koji je do sada implementiran, znači negde oko 78 miliona dinara, skoro 700 hiljada dolara je već investirano kroz ovih postojećih 17 fondova, 320 ljudi je dobilo novac, tako da, eto, mislim da smo na dobrom putu da se i opština Bogatić priključi ovom dobrom društvu i da vaši poljoprivrednici profitiraju iz ovog finog koncepta. Panić Miroslava, menadžer za pristup finansijama na USAID-ovom projektu Velika mala privreda. Maroš Milijan, Fondacija Ane i Vlade Divac. Pa, meni je drago da sam danas ovde u Bogatiću.
Ovo je samo početak naše saradnje, ovo je osnivanje jednog revolving fonda za poljoprivredne proizvođače sa teritorije opštine. Ovaj fond će, nadam se, i u narednim godinama funkcionisati, tako da će poljoprivredni proizvođači sa teritorije opštine Bogatić moći da računaju na pomoć opštine, na neke nove mere koje do sada nisu imali. Ovo od proleća će biti aktivan poziv i konkurs za sve poljoprivredne proizvođače koji imaju bilo kakve investicije u poljoprivrednu proizvodnju, da na ovaj način dođu do sredstava na vrlo jednostavan i transparentan način koji će moći da koriste za ono što im je najpotrebnije, a nakon toga mogu nastaviti da koriste subvencije koje do sada koriste, koje su republičke i lokalne, tako da te dve mere nisu u koliziji. Mi sa opštinom Bogatić planiramo i neke druge projekte, pogotovo što se tiče razvoja plasteničke proizvodnje, tako da, eto, ovo je neki početak, nadam se da će naša saradnja trajati, da će biti duga i uspešna. Biljana Filipović, direktor Regionalne razvojne agencije Podrinja, Podgorina i Rađevine iz Loznice. Evo, danas smo na potpisivanju ugovora za formiranje jednog novog fonda u opštini Bogatić. Čast i zadovoljstvo da Regionalna razvojna agencija jeste implementator na ovom projektu, odnosno učesnik na ovom projektu. Svi znamo da su okosnice i stubovi razvoja jedne lokalne samouprave privreda, poljoprivrede i turizam. Opština Bogatić onako ubrzanim tempom i vidimo da razvija se, a sigurno stavlja veliki akcenat što se vidi po odvajanju u budžetu na razvoj poljoprivrede. Ovo je samo jedan od posticaja upravo za poljoprivredu i poljoprivredne proizvođače da u narednoj godini dobiju jedna posticajna sredstva za unaprede svoju proizvodnju, da unaprede svoje poslovanje i nadam se da će kroz formiranje ovog fonda biti i kroz primer dobre prakse biti jedna inicijativa da iste ovakve fondove osnujemo u svim lokalnim samoupravama u ovom regionu. Juče smo imali isto čast i zadovoljstvo da ovakav fond osnujemo i potpišemo ugovore sa fondom i Vlade Divac u opštini Ljubovija i po primeru sadašnjem smatram da će u narednom periodu ovo biti jedan primer dobre prakse i da ćemo na ovaj način prepoznati poljoprivredne proizvođače i poljoprivrednike kao i dalje stubovi razvoja jedinica lokalne samouprave i da će Regionalna razvojna agencija biti uvek jedan dobar strateški partner.